Poštovani gledaoci, dobroveče. Gledate informativnu emisiju Odjeci nedjelje, u kojoj vam donosimo najaktuelnije događaje koji su obilježili proteklu sedmicu. Ostanite sa nama. Predstavnici NATO štaba u ponedjeljak su u Prijedoru prezentovali projekat Bezbjedna zajednica u Bosni i Hercegovini, koji se inače provodi na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. Načelnik Prijedorskog centra javne bezbjednosti Vojislav Pelkić rekao je na konferenciji za novinare da je akcenat ovog puta stavljen na oblast zaštite i spasavanja kroz poboljšanje komunikacije između oružanih snaga Bosne i Hercegovine, lokalne zajednice i Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske s jedne i NATO štaba u Sarajevu s druge strane. Ove godine, nakon katastrofalnih poplava, to je itekako aktuelna i dobrodošla tema, rekao je Pelkić i naglasio značaj bolje komunikacije i razumijevanja između svih subjekata koji su uključeni u zaštitu i spasavanje ljudskih života i imovine u situacijama izazvanim različitim vremenskim neprilikama. Da su takvi kontakti dobra saradnja i preduslov uspješnog djelovanja na svakom pa i tom planu, naglasio je i zamjenik komandanta NATO štaba Sarajevo brigadir Ole Fauske. On je podsjetio da je to bitan dio projekta Bezbjedna zajednica koji je do sada obuhvatio 25 policijskih stanica, zatim centara javne bezbjednosti i kasarni širom BiH. Namjeravamo da obuhvatimo još 51 lokaciju u Bosni i Hercegovini, a u cilju unapređenja saradnje između vojne i lokalne policije i građana, a slijedom toga i prezentaciju misije i ciljeva NATO-a u Bosni i Hercegovini, rekao je Fauske, tim povodom naglasivši da bi i norveška iskustva s tim u vezi mogla biti dragocjena. Iz našeg iskustva u Norveškoj, u mojoj zemlji, mi smo tokom proteklih 20 godina zaista na težak način naučili neke stvari, zapravo suočili smo se sa zaista teškim situacijama i upravo zbog toga Norveška ambasada u Bosni i Hercegovini odlučila je podržati financijski ovaj projekat koji ima za cilj da podijelimo naše iskustva kako bismo, znači, bolje, kako bi vi u Bosni i Hercegovini bolje reagovali na takve situacije, vanredne situacije koje pogađaju civilno stanovništvo. Ovo, kako je istaknuto danas u Prijedoru, neće biti jedini kontakti predstavnika NATO štaba i oružanih snaga Bosne i Hercegovine s ovdašnjim institucijama i ustanovama. To tim prije što se ocjenjuje da projekat Bezbjedna zajednica je od višestrukog značaja za svaku lokalnu zajednicu, a kako se čulo u Prijedoru, predstavlja i korak naprijed ka ispunjavanju uslova Bosne i Hercegovine za uključenje u NATO savez. Probleme voćari nemaju samo u godini kad voće ne rodi. Na mukama se nađu i u godini dobrog roda, kao u primjeru Duška Aleksića, koji ne zna šta će sa tonama zrele konzumne šljive. Proizvodnjom šljive Duško Aleksić bavi se punih 13 godina. Pod ovom voćkom, uglavnom sorte čačanka, trenutno ima 3 hektara. Ove godine prinos mu je iznad prosječnog, zahvaljujući punoj primjeni agrotehničkih mjera. Zato je Veli nam uložio dosta novca i sada, kada bi prodajem šljive trebao da vrati uložena sredstva, ne može da pronađe tržište, a raniji kupci nisu zainteresovani za njegovu šljivu. Ja već 7 godina sarađujem sa Prijedorčankom, znači tih 6 godina sam imao tu isplatu od njih po 40 feninga. Prošle godine su radili ti ekstremni zasadi. Pala je cijena 30, što je bilo recimo razumljivo. I onda ove godine, recimo kad nije praktično slabo je rodila šljiva, znači ove godine jednostavno ne otkupljuju. Zvao sam Vitaminku, on nude jako malu cijenu, to znači 30 feninga, da ja odem po Gajbe u Banja Luku sa svojim prevozom, da uberem šljivu, da otjeram, to je za mene sam još dodatni trošak i jednostavno je isplativo. Preko 50% šljive u Duškovom voćnjaku je zrelo i spremno za branje. 7 tona, kaže, već je obrao i satresao u kace za rakiju. A malobrojni kupci dođu kako bi kupili koju stotinu kila šljive, što je za ovog voćara isuviše malo da bi povratio uložena sredstva. Nešto malo to krčmim, ali to se tako mogu riješiti neke manje količine. Ovo sad kod mene, recimo, ja očekujem negdje 500-600 metara, znači men praktično 20 metara ne znači nešto, Bog zna šta. I ono što ja recimo nisam očekivao, recimo ovdje uslovno rečeno od nekakvog uzornog voćara, sad da ja recimo postavim kao praktično prosjak, idem da molim da bilo šta jednostavno prodam, da bar vratim ako ništa drugo ono što sam uložio. A recimo ove godine su ta sredstva koja sam uložio strašno velika zato što nepovoljna godina, recimo ove sam godine za razliku od prethodnih godina kada sam prskao 4, 5, eventualno 6 puta, ove sam godine prskao 9 puta,
išao sam i to maksimalno prihranom i tako. Negdje sam potrošio blizu 3.500 maraka, ja sad to ako uspijem bar to da vratim. Ranija cijena šljive odgovara Aleksiću i bio bi, kako kaže, presrećan kada bi pod takvim uslovima mogao da proda većinu ovogodišnjeg roda. Ja bi, recimo, prezadovoljan bio sa 40 feniga kao i do sada, sa što sam, recimo, srađio s predočankom. 40 je realna cijena, znači što on meni plate plus ta posticajna sredstva. I kad bi bilo to, ja bi bio prezadovoljan. I mi, recimo, u principu, ova proizvodnja i ne može opstati bez industrije, jer meni je to i najjednostavnije i najbrže jednostavno. Ja dotiram gajbe, otiram kamion tamo vamo i to se na brzinu riješi. Sve ostalo je za mene nepovoljno. I onda ja sad imam situaciju sa tom čarčarskom, najbolje, znači nije će imati tako negdje oko 300 metara. I sad ona je već u fazi pune zrelosti, sad ja to krčmeć gubim svaki jednostavno. Da, one spadaju zrelosti, trule i tako. Slične muke muče i neki drugi proizvođači, ne samo u voćarskoj, već i povrtlarskoj proizvodnji. U situacijama kao što je ova kod Duška Aleksića, iza proizvođača trebala bi da stane država, ali kod nas, nažalost, to nije praksa. Oni su prepušteni na milost i nemilost slabom domaćem tržištu. Nakon nekoliko godina u Prijedoru je ponovo organizovana motorijada. Zbog kiše je izostao veliki defile bajkera gradskim ulicama, ali to nije pokvarilo druženje učesnika, po čemu su motoskupovi i prepoznatljivi. Zbog kiše je izostao veliki defile bajkera na motorima gradskim ulicama, ali to nije pokvarilo druženje učesnika, po čemu su motoskupovi i prepoznatljivi. Zato su ljubitelji dvotočkaša i pohodili Prijedor. Pa dobro, u Prijedor dolazim već godinama, tu sam kod kotkiće. Tu mislim, tradicionalno smo dobri sa Svetim Georgijem, tu smo, sa njima smo kao bratski klubovi, nije nas priječila ni kiša, došlo nas je, malce ne cijeli klub, došlo nas je preko 20 motora iz Rovara. Domaćini iz motokluba Sveti Georgije svojski su se potrudili da sve bude na visokom nivou. Zamislili su da većina dešavanja bude na otvorenom iza diskoteke XU. Loše vrijeme je, priznaju, poremetilo određene planove, ali nije ono najvažnije, druženje sa prijateljima, pa su se bajkeri sa platoa preselili u disko klub. Ovdje bilo, pa neću da sad lažem, ali bar bi bilo 300-400. Sad za sad ima oko 200. Evo, možete snimiti. Ovi koji vole dolaze, to je, ne može kiša spriječiti, ne može što. Motorijada je održana u okviru manifestacije Prijedorsko kulturno ljeto. Stariji i mlađi kreativci grada Prijedora predstavili su se svojim sugrađanima radovima koji su nastali na njihovim kreativnim radionicama. Ovu manifestaciju organizovalo je Udruženje žene umjetnosti iz Prijedora. Lutke giganti rado su viđene na ulicama našega grada i plijene pažnju mnogih prolaznika. Ove lutke se izrađuju u radionici Udruženja žene umjetnosti koje okuplja žene različitog interesovanja, ali i mlade ljude željne zabave i novih izazova. Biljana Anđelić, direktor ovog udruženja, došla je na ideju da organizuje druženje sa ostalim udruženjima iz Prijedora kako bi jedni drugima, ali i našim sugrađanima, predstavili ono što nastaje na njihovim kreativnim radionicama. Napravili smo jedan interaktivni program, zato smo nazvali druženje. Predstavili ono što radimo, pozvali u goste ostala udruženja, ne bili ostvarili saradnju sa drugim udruženjima i jednostavno sa publikom, posjetiocima od kojih i živimo, dobili neke ideje, sugestije šta je to što bi jedan građanin Prijedora želio da vidi, da učestvuje, da doživi na svoj način. Na izložbi ispred nekadašnjeg kina Mrakovica našli su se radovi štićenika javne ustanove Centar Sunce iz Prijedora, koji su nastali u brojnim i raznovrsnim sekcijama ove škole. Danas imamo, da krenem od jastučića, šivani jastučića koji su veoma praktični, koje djeca jako fino rade i tu se zanimaju dosta dobro, do vezenih radova, tamo imamo torbe, isto tako koje oni rade. Mi radimo poneku lutkicu tako da imamo, tako da se nađe, to im bude zanimljivo. Na rad prijedorskih kreativaca ponosna je i gradska uprava. Gradska administracija i gradonačelnik grada Prijedora podržavaju posebno ovakva djelovanja ovih udruženja. Evo, simbolike i na ovom mjestu se okupljaju i dešavaju događaja, inače ovo mjesto je planirano za multifunkcionalnu
ni objekat u kojem bi se baš ovakve elemente društvenog života i održavali, gdje bi dobili prostor i svi umjetnici i omladina i udruženja i djece sa posebnim potrebama da mogu da djeluju, rade i predstavljaju to što radi. Svi koji su našim sugrađanima predstavili svoje radove složili su se u jednom. Treba imati malo sluha, a dovoljno energije i želje da se napravi nešto drugačije. Iako kampanja još zvanično nije počela, u strankama je sve vidljivija predizborna aktivnost. Konferenciju za novinare u utorak održao je Demokratski narodni savez. Govorili su o konstituisanju izbornog štaba pri gradskom odboru i politici stranke u predizbornoj kampanji. Predsjednik gradskog izbornog štaba DNS-a Prijedor Milenko Đaković izjavio je danas da će u fokusu njihove predizborne kampanje biti običan čovjek iz naroda, a ne predizborna halabuka i prljava retorika kojom se žele pribaviti jeftini politički poeni. Politika koju DNS vodi od osnivanja je politika iznikla iz naroda i njegovih životnih potreba koju je kao takvu narod prepoznao i DNS je na svim dosadašnjim izborima imao kontinuiran rast. Naša kampanja će biti ogledalo naše politike, autonomna i čestita. Našom kampanjom nećemo strašiti svoj narod da bi tako popravili političku poziciju stranke kao što to rade neke druge stranke. Slične poglede na današnjoj konferenciji za novinare podijelila i poslanik DNS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Svjetlana Sredić, koja je konstatovala da je politika DNS-a realna politika realnih ljudi, usmjerenih ka stvarnom životu i svakodnevnim životnim potrebama. U centru politike i vizije Demokratskog narodnog saveza je čovjek, građanin Republike Srpske, kojemu je potrebno osigurati bolji život koji svakako zaslužuje. Pitanje svih pitanja za Demokratski narodni savez, dakle, je zapošljavanje, je ekonomski rast, je smanjenje siromaštva, je smanjenje do potpune eliminacije svih oblika kriminala i korupcije kao kočničara razvoja, stabilnost institucija Republike Srpske. Novinarima se danas obratio i član gradskog izbornog štaba DNS-a dr. Mirko Sovilj, koji je naglasio da je Demokratski narodni savez uvijek stavljao znak jednakosti između ustavnog poretka u Bosni i Hercegovini i Dejtonskog mirovnog sporazuma. Mi smo apsolutno protiv i ja samo da podsjetim, Demokratski narodni savez nije nikad podržao neustavno i nezakonito prenošenje nadležnosti i ovlaštenja na nivo Bosne i Hercegovine sa nivoa bilo kog entiteta, a u ovom slučaju Republike Srpske. Bilo koje promjene u tom pogledu mogu biti samo u situaciji kada su one neophodne da bi se stvorio društveni i politički ambijent za jačanje i razvoj prije svega entiteta, a onda kroz jačanje entiteta i jačanje Bosne i Hercegovine. Na konferenciji za novinare u izbornom štabu Prijedorskog DNS-a čula se i konstatacija da će naredne 4 godine biti posebno važne u životu Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, zbog čega i poziv građanima da se izjašnjavaju za one koji se iskreno, a ne deklarativno, zalažu za poboljšanje kvaliteta života i rješavanje pitanja koja tište običnog čovjeka. Završen je upis u srednje škole i ove godine ponovila se ista priča kao i prethodnih. Svi su pohrlili u gimnaziju, ekonomsku, medicinsku i elektrotehničku školu. Za deficitarna zanimanja poput obućara ni ovaj put nema zainteresovanih. Školsko zvono oglasit će se 1. septembra. Tada će u 6 prijedorskih srednjih škola u klupe sjesti 700 svršenih osnovaca. Najveće interesovanje budućih srednjoškolaca bilo je za medicinsku školu. Pored ove, mašinska i ekonomska škola većinu svojih kapaciteta popunile su u prvom upisnom roku, dok su sve ostale imale problema sa upisom planiranog broja učenika, rekla je Valentina Sovilj, predsjednik aktiva direktora srednjih škola Prijedor. I ove godine je bio naročito izražen interes za medicinsku struku, tako da je medicinsko-tehnološka i građevinska škola uz saglasnost ministarstva dobila dozvolu da u 2 odjeljenja medicinskog smjera upiše još po 8 učenika. Ista stvar se desila i u mašinskoj školi, gdje je opet bilo povećano interesovanje za odjeljenje koje je bilo kombinacija
tehničara drumskog saobraćaja i tehničara za logistiku i špediciju, pa su i oni u tom odjeljenju dobili 8 učenika, što je u stvari činilo i maksimum zakonski od 32 učenika po odjeljenju. Poljoprivredno-prehrambena škola planirala je upis 5 odjeljenja. Taj plan je ostvaren, ali je zanate upisalo 18 učenika, a bila su odobrena 24 slobodna mjesta. Elektrotehnička škola ove godine upisala je 120 svršenih osnovaca. Ove godine smanjeno je interesovanje za gimnaziju, tako da je ova srednjoškolska ustanova upisala 82 učenika. Zbog smanjenog interesovanja pojedine škole su odlučile da promijene ponudu zanimanja, dodala je Soviljeva. U ekonomskoj školi smo zbog smanjenog interesovanja za profil trećeg stepena trgovac morali da promijenimo upisnu politiku i da tražimo da se upišu dva odjeljenja turističkih tehničara jer smo tu imali veći priliv učenika. Tako da smo završili sa 5 punih odjeljenja, ali imamo 2 turistička tehničara i jedno odjeljenje trećeg stepena kombinacija konobar i kuvar. U mašinskoj školi ne samo da su popunili sva odjeljenja trogodišnjih zanimanja, već je za smjer varioca ostalo čak 12 učenika ispod crte. Kako do sada nije vladalo interesovanje za smjer obućar i obrada drveta, ova dva smjera ove godine su ukinuta, što ne znači da neće biti ponovo uvedena narednih školskih godina, rekao je Zoran Radinović, direktor mašinske škole. Mi smo išli na ono sigurno što bi mogli, znači, da upišemo tako da ta zbog ekonomske situacije i lokalne zajednica i ministarstvo prosvete koje uvijek nam izlazi u susret. Mi smo želili da upišemo ono što može učenicima ponuditi što brže zaposlenje. Popravni rokovi su završeni. Ovih dana se završavaju administrativni poslovi i pripremaju se prostorije za početak nove školske godine. Iz obrazovanja ćemo u resor zdravstva. U Prijedoru se privodi kraju implementacija projekta porodične medicine. Timovi već uveliko rade, a mi smo provjerili da li sve funkcioniše onako kako je zamišljeno. U okviru porodične medicine u Omarskoj rade 4 tima u 2 smjene koji pružaju zdravstvenu zaštitu za 8.000 registrovanih i verifikovanih stanovnika sa područja Omarske. Pored toga ovdje se pružaju usluge stomatološke zdravstvene zaštite sa protetikom, konsultativne specijalističke službe iz oblasti ginekologije i pedijatrije u okviru koje se pružaju usluge vakcinacije za svu registrovanu djecu do 6 godina na tom području. U sve ovo ovdje radi i laboratorija te hitna medicinska pomoć tokom 24 sata. Sve ove službe, osim laboratorije, smještene su u objekat izgrađen krajem 80. godina, čije su mogućnosti i uslove stvarne potrebe davno prerasle, rekla je direktor Doma zdravlja Prijedor, doktorica Slavica Popović. Mi smo sada u postupku izrade projektne dokumentacije za dogradnju i rekonstrukciju postojeće ove ambulante i dogradnju objekta uz ovaj novo izgrađeni objekat samo za potrebe porodične medicine. Tako da bi sve ostale, znači, službe i konsultativno-specijalističke i stomatološka i laboratorijska zaštita bile smještene u ovom našem, da kažem, centralnom objektu u Omarskoj. O tome šta će se dobiti tom dogradnjom, koliko će koštati i ko će finansirati, doktorica Popović pojašnjava. Pa ta dogradnja, znači, objekta, znači, porodične medicine, koja sad preliminarno trebala bi da ima 3 ambulante i 2 intervencije, znači zajedno sa pripadajućim ovim pultom i prostorom u kome bi bila smještena informatička oprema, negdje sa rekonstrukcijom krova i limarije i popravkom, znači, one stolarije na ovom centralnom objektu koji se ne može koristiti u sadašnjem stanju, se procjenjuje oko 300.000 maraka. Znači, ovaj projekat bi finansirala jedinica, znači, za koordinaciju projekata iz oblasti, znači, porodične medicine, Ministarstvo, znači, zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske, grad Prijedor, a i Dom zdravlja bi isto tako shodno svojim mogućnostima učestvovao. Sve ovo radi se sa željom da se i na ovom području stvore uslovi za pružanje kvalitetne zdravstvene zaštite stanovništvu, tim prije što ovoj ambulanti, pored 8.000 registrovanih pacijenata iz Omarske, gravitira i oko 2.000 stanovnika Lamovite i Bistrice, te veliki broj stanovnika rubnih dijelova Banjalučke opštine, naročito u popodnevnim i noćnim satima.
Završetkom planiranih radova na objektu u Omarskoj bio bi zaokružen projekat porodične medicine u gradu Prijedoru, rekla je doktorica Slavica Popović, direktor Doma zdravlja Prijedor. Mađar Atila Simoži početkom ove sedmice počeo je da oslikava mural na fasadi jedne zgrade u centru našeg grada. Vidam je pobjednik Međunarodnog konkursa Udruženja likovnih umjetnika Prijedora i dobitnik nagrade Paola de Maninkor za najbolji mural. U konkurenciji preko 100 prijedloga pristiglih na konkurs Prijedorskog udruženja likovnih umjetnika, pobjedu je odnio mural transformacija Atile Samožija Vidama. So I heard from the contest by a za konkurs Polimenkor je čuo dok je bio prije nekoliko mjeseci na festivalu ulične umjetnosti u jednom malom mjestu Vodnjan kod Pule. Čuo od prijatelja da se u Prijedoru održava jedan takav konkurs i odlučio da se prijavi, eto, eventualno da proba. Naravno da pobjedu nije očekivao i naravno da je sretan i da je zadovoljen i da je sretan što će da radi projekat mural u Prijedoru. Dobitniku nagrade Paola de Maninkor pripašće i novčana nagrada od 3000 maraka. Vidam ne krije oduševljenje idejom o Prijedoru kao gradu murala. The idea is perfect, especially for me who... Ideja mu je i više nego savršena i nada se da će grad Prijedor uspjeti u tome i udruženje likovnih umjetnika i nada se da će to podstaći lokalne ljude ovdje da održavaju festivale tog tipa i da će ta ideja da zaživi i da postane nešto jako veliko. Realizacija ovogodišnjeg pobjedničkog murala bila je nakratko dovedena u pitanje jer je grad Prijedor sredstva za izvanprogramske kulturne aktivnosti morao usmjeriti u sanaciju šteta nastalih od poplava. Predsjednik Udruženja likovnih umjetnika Prijedora Borise Remić zadovoljan je što ideja Prijedora kao grada murala uprkos brojnim problemima nastavlja da živi. Ovo je jedan od najvećih kulturnih projekata u Republici Srpskoj, trenutno jedan od na prste jedne ruke međunarodnih konkursa. Znači jedini konkurs u jugoistočnoj Europi ovakvog tipa. Mi smo dali sve svoje resurse, znači udruženje, što se kaže i ljudske, i materijalne, i intelektualne, da ovaj projekat ne prestane. Jer ako prestane ovu godinu, bojali smo se da bi sa tim priča bila završena. Fondacija ArcelorMittal je donirala cjelokupan iznos za sanaciju fasade predviđene za oslikavanje murala, a realizaciju murala su pomogli i Fortis grupacija, Elektrodistribucija Republike Srpske, Željeznice Srpske, Centar za prikazivanje filmova te brojni privatnici i vlasnici kafića. Mural bi trebalo da bude završen u četvrtak. Organizatori očekuju da će, poput prošlogodišnjeg pobjednika Šeširđije, i transformacija postati prepoznatljiv simbol našeg grada. Svečano otvaranje murala zakazano je za 5. septembar. Gradonačelnik Prijedora Marko Pavić razgovarao je u srijedu sa direktorom programa Gold Markom McCardom, koji je boravio u radnoj posjeti Prijedoru, a u kontekstu priprema za realizaciju novog projekta. Riječ je o projektu unapređenja lokalnog razvoja koji na području Bosne i Hercegovine provode međunarodne organizacije USAID i SIDA. Gradonačelnik je ovom prilikom upoznao gosta o kapacitetima grada Prijedora kada je u pitanju privlačenje investitora i dalje lokalni ekonomski razvoj ove lokalne zajednice. Tom prilikom je naglasio da je grad Prijedor krajem prošle godine usvojio integralnu strategiju razvoja za period 2014-2024. Godina, koja je rezultat opredjeljenja grada da stvori uslove za održivi razvoj, proaktivno i odgovorno upravljanje lokalnim razvojem. Gospodin Mark McCard je gradonačelnika upoznao da je ova posjeta u funkciji priprema za dolazak sajt lokatora i sastanka sa njima koji je planiran za 25. septembar. Naime, sajt lokatori su predstavnici renomiranih kompanija, eksperti sa iskustvom i kontaktima koji bi na osnovu prethodno utvrđenih lokacija sa povoljnim ambijentom za investiranje aktivno učestvovali u procesu pronalaženja i animiranja potencijalnih investitora za grad Prijedor. Razlozi ulaska u koaliciju sa DNS-om i Srpskom naprednom strankom i osnovni ciljevi političkog djelovanja bile su teme preskonferencije Srpske radikalne stranke dr. Vojislav Šešelj, gradskog odbora Prijedor. Srpska radikalna stranka i njeni koalicioni partneri na ovim izborima bit će značajan politički faktor u budućem sazivu Narodne skupštine, ocijenio na današnjoj preskonferenciji Mile Čavić, predsjednik gradskog odbora ove političke partije, dodajući da su srpski radikali u koaliciju ušli zbog jasnog stava DNS-a i SNS-a da u budućnosti nema prenošenja nadležnosti sa Republike Srpske na Bosnu i Hercegovinu. On je naglasio da Republičkom parlamentu trebaju radikali,
Mi imamo jasan stav i oko toga da aktuelna vlast do sada nije poklonila dovoljno pažnje ekonomskom i socijalnom pitanju. Potrebno je mijenjati dosadašnju praksu po tom pitanju, zbog čega ćemo se zalagati da se investitorima daju velike olakšice kako bi uložili svoj kapital, a to bi se ogledalo kroz besplatnu dodjelu lokacija za izgradnju tvornica kao i druge oblike stimulacije koji će doprinijeti privrednom razvoju, rekao je Čavić. On je podsjetio i na probleme u ovoj stranci koji su se pojavili nakon smjene Mirka Blagojevića, predsjednika Srpske radikalne stranke, dr. Vojislav Šešelj. Blagojević se i dalje predstavlja kao predsjednik, iako je smijenjen na inicijativu dr. Vojislava Šešelja. Njega je razriješila skupština stranke, a novi predsjednik je Dragan Đurđević. Tako da još jednom podsjećamo sve da se Blagojević za sada predstavlja lažno kao predsjednik Srpskih radikala. Ni ovog avgusta, pred početak nove školske godine, tradicija nije iznevjerena. Generalni direktor kompanije ArcelorMittal Prijedor Mladen Jelača i Milanko Stojnić, predsjednik sindikata tog kolektiva, uručili su u srijedu poklon bonove djeci umrlih radnika i samohranih roditelja tog preduzeća. Poklon bonovi u iznosu od 100 maraka se tradicionalno dodjeljuju pred početak školske godine, a dobilo ih je ili će ih dobiti 55 djece, među kojima su i osnovci, srednjoškolci i studenti. Predsjednik fondacije ArcelorMittal Predrag Šorga izjavio je da ovaj vid podrške je trajna akcija humanitarnog karaktera i da će se provoditi dok god je tog preduzeća, sindikata i radnika u njemu. Ova akcija već od 2006. godine, otkad zajedno u saradnji sa našim kolegama iz sindikalne organizacije, na ovaj, da kažemo, jedan simboličan način želimo dati do znanja djeci naših radnika koji nisu danas, nažalost, sa nama, da nisu zaboravljeni, da mislimo na njih, da želimo na ovakav način da im pružimo podršku i da znaju da uvijek mogu da računaju na nas i da ćemo uvijek biti tu i da pomognemo koliko god budemo mogli. Ovu akciju još od njenog pokretanja aktivno podržava i sindikat ovog kolektiva. Ona, prema riječima Milanka Stojnića, seže nekoliko decenija unazad i dio je ovdašnje rudarske tradicije koju od 2006. godine nastavlja i podržava menadžment Mittal rudnika u Prijedoru. Mi smo pokušali neki dio tradicije naše što smo imali u ranijem vremenu da prenesemo i ovome poslodavcu gdje on imao razumijevanja i evo nastavili smo sa tom nekom tradicijom do današnjih dana. Projekat Pružimo djeci toplinu se u kampanji ArcelorMittal Prijedor provodi već 9. godinu za redom, a u saradnji s menadžmentom i sindikatom ovog kolektiva provodi ga i financira fondacija ArcelorMittal, aktivan sudionik brojnih događanja i akcija u našem gradu. Nova školska godina počinje u ponedjeljak. Za mnoge učenike bit će ovo novi početak u novom okruženju. U Prijedoru ove godine u školske klupe sješće 596 prvačića. Osnovne škole u Prijedoru spremno dočekuju 1. septembar, kada će se oglasiti školsko zvono. Međutim, nastava u područnim školama u Tukovima i Gomjenici neće početi na vrijeme. Za učenike i nastavnike ove dvije područne škole bit će organizovan prevoz do matičnih škola. Troškove prevoza snosit će gradska uprava, rekao je Stevica Đogazović, predsjednik aktiva direktora osnovnih škola Prijedorske regije. Očekuje se da će u sljedećih 15 dana prema informacijama biti završeni radovi u područnoj školi Gomjenica, u kojoj radovi na sanaciji već traju i da će učenici u tom veoma brzo se vratiti u svoju područnu školu u Gomjenici, dok učenici u područnoj školi Tukovi, koja je nakon poplava zaista oštećena i radi se o montažnom objektu, neće se moći izvoditi nastava, te je donešena odluka da se taj objekat kompletan sruši i da se na tom mjestu izgradi novi objekat u najskorije vrijeme. Za mnoge učenike nova školska godina biće novi početak u novom okruženju. Roditelje muče druge brige. Početak ove školske godine biće jednako težak kao i prethodnih, zbog visokih cijena udžbenika. Ovih dana gužva je u prijedorskim knjižarama. Roditelji pribavljaju sve što je potrebno za njihove školarce. Najviše se kupuju knjige od 3. do 5. razreda, od 6. do 9. samo ovi novi udžbenika koji su se morali mijenjati svi. Cijena 3. razreda je 64,5 marke, to su cijene bez stranog jezika. Za 3. razred, za 4. 72, za 5. 70 maraka, za 6. 107, za 7. 113, za 8. 140 i za 9. 129 maraka.
Pripadnici policijske stanice za bezbjednost saobraćaja Prijedor u saradnji sa školama, Automoto savezom Republike Srpske te nadležnim gradskim strukturama i preduzećima za održavanje puteva početkom nove školske godine preuzeće niz mjera i aktivnosti radi bezbjednog kretanja učenika na putu od kuće do škole. Rečeno je na današnjem sastanku aktiva direktora osnovnih škola sa ovim subjektima. Jedna od početne aktivnosti je i ovaj sastanak sa aktivom direktora osnovnih škola. Prije toga smo odradili niz aktivnosti koje su predviđene našim planom. To je bilo snimanje pristupnih saobraćajnica prema svim školama, stanje saobraćajne signalizacije, a onda počinjemo sa fizičkom regulacijom saobraćaja u neposrednoj blizini škola, da bi u drugom dijelu mjeseca septembra prišli edukaciji, odnosno držanju predavanja o osnovama bezbjednosti učešća ove grupe učesnika u saobraćaju. Gradonačelnik Prijedora Marko Pavić će ove kao i prethodnih godina prigodnim poklonima darivati mališane koji 1. septembra prvi put sjedaju u školske klupe. Druga po redu manifestacija Razigrana ulica održana je na prepunom trgu majora Zorana Karlice. Brojni sugrađani uživali su u višečasovnom nastupu kulturno-umjetničkih društava iz našeg grada. Bila je ovo još jedna manifestacija u sklopu Prijedorskog kulturnog ljeta. Igra i pjesma su najbolji način da se ljudi druže. Ne samo članovi 8 kulturno-umjetničkih društava sa područja grada koja su nastupila u Razigranoj ulici, već i brojni Prijedorčani koji su došli da uživaju u tradicionalnim, ali i internacionalnim igrama. Nakon defilea gradskim ulicama, povorka učesnika stigla je na trg gdje je i održana najmasovnija ljetnja zabava na otvorenom. Iz kulturno-umjetničkog društva Osman Džafić poručuju da su se rado odazvali pozivu da igraju pred domaćom publikom i da im je to odlična priprema za važan nastup u inostranstvu. Ja mislim da je ovo jedna prelipa manifestacija na kojoj možemo da vidimo koliko u stvari grad Prijedor ima različite kultura i tradicija i koliko mi mladi ljudi nastojimo da očuvamo tu tradiciju. Do sad smo obišli maltene cijelu Evropu, a sad u 10. mjesecu društvo Osman Džafić ide u Tursku gdje će predstavljati Bosnu i Hercegovinu na 10. međunarodnom festivalu folklora u Izmiru. Njihove kolege iz kulturno-umjetničkog društva Omarska smatraju da je Razigrana ulica pravi način da se mladi druže i da pokažu svu raskoš folklora. Meni je ova Razigrana ulica večeras baš super. Ja i moji drugari smo došli večeras da odigramo igre iz Šumadije, igre iz Gruže. Upravo ovo i jeste put da upravo u ovakvim manifestacijama i na ovakav način možemo sačuvati naše običaje, tradiciju i kulturu. To i jeste poenta cijele priče, poručuje idejni tvorac manifestacije, novinar i scenarista Pero Špadić. Cilj ove manifestacije je da pokažemo naše bogatstvo u folkloru, da pokažemo naše zajedništvo, da pokažemo to koliko nas muzika može spojiti, vezati, i da u igri i pjesmi ne pravimo razlike. Nakon dvočasovnog programa sa oko 200 članova folklornih sekcija, u kolo su se uhvatili i brojni Prijedorčani. Učenici iz poplavljenih područja Doboja, Orašja i Sanskog mosta završili su u četvrtak svoj boravak na Mrakovici. Prije odlaska kući prošetali su Prijedorom i upoznali se sa gradskim znamenitostima. Nakon 6 dana boravka na Mrakovici došao je i dan rastanka. Prije polaska kući, šetnja gradom, ali i sumiranje utisaka. Učesnici kampa su se složili da je cijela priča pun pogodak. Svidjela mi se jer u novom kampu, to jest, nego sam da zaboravimo te probleme što nam je bilo u poplavi. Da se riješimo tog šoka i da upoznamo naše prijatelje iz drugih gradova koji su to isto prošli kao mi, neki više, neki manji, ali uglavnom da znamo svi ko je kroz to prošao. Zaboravimo na sve ovo što nam se desilo ovih mjesec, koliko je to, 10 dana, znači da se zabavimo, da ostavimo sve u našim gradovima, da dođemo ovdje, da radimo. A da majska katastrofa barem nekoliko dana ostane po strani, pobrinule su se brojne radionice koje su organizovane za mlade iz Doboja, Orašja i Sanskog mosta. Svidio mi se ovaj kamp jer smo svašta naučili, bili su vještine, kreativa i sport. Najdraže mi je bio taj sportski dan kad smo imali i olimpijadu smo jedno imali, dolaze su ljudi iz Banja Luke i tako. Organizator kampa na Mrakovici bilo je Udruženje građana Don iz Prijedora. Prepoznali su koliko je cijela priča, koja je dio projekta Dijalog za budućnost Ujedinjenih nacija, dobra za ove mlade ljude.
A evo šta su iz čega su izvukli i pouke, one ljudske pouke za budućnost, zaista da sve ove nedaće nemaju imena i prezimena, nego imaju samo ljudi koji su im pomogli u nekim momentima. Cijela priča ima i još jednu dimenziju, promociju suživota i različitosti u BiH. Ovo je druga grupa mladih iz poplavljenih gradova koja je u protekle dvije sedmice boravila na Kozari. Ranije su u kampu bili učenici iz Maglaja i Šamca. Prijedorski vodovod potpisao je ugovor sa Fondom solidarnosti za obnovu Republike Srpske za učešće u voucher modelu. Na osnovu toga ugovora svi građani koje je zahvatila poplava mogu plaćati i tekuće račune za utrošenu vodu kao i dugove iz prethodnog perioda. U avgustu ovo preduzeće je naplatilo oko 12.000 maraka putem elektronskih kartica. Poplavljeni građani imaju mogućnost da putem elektronskih kartica u Prijedorskom vodovodu lakše izmire obaveze za isporučenu vodu. Vukašin Šipka, izvršni direktor za ekonomske poslove u ovom preduzeću, rekao je da je u avgustu vodovod naplatio oko 12.000 konvertibilnih maraka putem platnih kartica. Što se tiče plaćanja duga po osnovu elektronske kartice, mogu da kažem da u toku ovoga mjeseca avgusta je jedan značajan broj, nije to veliki broj, ali jedan broj građana je platio svoje i dugove i tekuće račune elektronskom karticom. Naši su računi sitni, kreću se oko 20 maraka mjesečno. Bilo je građana koji su platili svoje dugove iz prethodnog perioda, par građana je platilo, da kažem, i preko 1000 maraka svojih dugova iz prethodnog perioda. Dugovanja građana za isporučenu vodu, a riječ je o milionskim ciframa, jedan je od razloga što se vodovod pridružio brojnim prijedorskim preduzećima koja će vlastite usluge i robu po voucher modelu ponuditi uz pogodnosti i na duži rok plaćanja. Mali procenat naplate od strane građana doveo je do dugovanja vodovoda prema Elektrokrajini za utrošenu električnu energiju od preko 10 miliona maraka, rekao je Šipka. Taj dug smo mi reprogramirali na rok od 15 godina, sa grace periodom od jedne godine i taj mjesečna rata će u sljedećoj godini iznositi oko 28.200 maraka. U ovom preduzeću još jednom apeluju na građane da redovno plaćaju svoje obaveze za utrošenu vodu. U gradskoj toplani ne miruju ni ljeti, jer u tom periodu, kako ističu, treba uraditi sve da se spremno dočeka početak sezone grijanja u našem gradu. Direktorica toplane u Prijedoru Ljiljana Despotović ističe da je ovaj kolektiv nakon zahvata na gradskoj toplovodnoj mreži, remonta kotlova i pojedinih podstanica već sada spreman za početak nove grejne sezone, pa i zato da ona kao i lani počne i prije zvaničnog početka 15. oktobra. U ovoj godini, naravno po završetku grejanja, najprije smo pristupili remontu kotlovnice, očistili kotlove i pripremili ih, da tako kažem, za nastupajuću grijanu sezonu. Po podstanicama su određeni redovni remontni radovi. U gradu je na mreži ono što je bilo alarmantno zamijenjeno i toplana je spremna, da tako kažem, da idemo u novu grijanu sezonu. Problema, kako ističe direktorica gradske toplane, neće biti ni sa nabavkom potrebnih količina mazuta. Što se tiče nabavke mazuta, mazuta ima i biće, znači tu nema dileme. Grejna sezona će sigurno startati na vrijeme. Zašto kažem na vrijeme, ne spominjem više onaj naš famozni dan 15. oktobar. Činjenica da i prošle godine zahladilo mnogo, mnogo prije nego što je start po propisu na 15.10. Tako da smo i prošle godine krenuli sa grijanjem nego oko 6. oktobra. Gradska toplana intenzivno radi na tome da skupi mazut zamijeni jeftinijim energentom, pa je smjerom prelaska na biomasu iz donatorskih sredstava angažovala češku konsultantsku firmu, koja ih je pozvala da polovinom narednog mjeseca provjere kako je to urađeno u Austriji. To je kuća jedna češka, Aspiro, koja nas je pozvala u posjet da obiđemo Gising, jedno mjesto, selo u Austriji, koje je da tako kažemo, optimalno uvelo bioenergiju. Znači, ne samo biomasu, oni troše i biogas, i imaju solarne panele i biomasu, tako da će to biti jedan vrlo, vrlo koristan posjet. Podsjećamo da u gradskoj toplani od 1. avgusta do 30. septembra traje nova akcija otkupa duga, kojom taj kolektiv pomaže neplatišama da uz pogodnosti lakše i bezbolnije izmire postojeće dugove za centralno grijanje.
Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i premijerka Željka Cvijanović boravili su u petak u radnoj posjeti Prijedoru. Sa gradskim rukovodstvom razgovarali su o infrastrukturnim projektima i pomoći njihovoj realizaciji sa nivoa Srpske. Na dnevnom redu bila je i politika. Kad su u pitanju infrastrukturni projekti, izgradnja Prijedorske sportske dvorane iskristalisala se kao top tema. Marko Pavić nije se libio da predsjedniku i premijerki u oči kaže da bi se mogla pomoći njena izgradnja sa entitetskog nivoa. Većinu dvorana je ili gradila ili pomagala Republika Srpska, našu dvoranu još nisu nikako i da se sagleda pitanje pomoći za izgradnju dvorane, to može u idućoj godini jer smo mi ovu godinu otprilike zaokružili šta se može. Nakon ovoga predsjedniku čini se nije ni ostalo ništa drugo nego da obeća da će pomoći za izgradnju biti. I mi smo naravno spremni da zajedno sa gradskom ovdje vlašću, načelnikom i njegovim saradnicima kasnije sjedemo i vidimo šta u idućoj godini dati kao doprinos u definitivnom završenju sportske dvorane. Prijedor to zaslužuje i treba da ima. Pominjala se i gradska toplana i preskupo grijanje na mazut, pa će se i tu tražiti zajedničko rješenje u vidu biomase koliko već do godine. Premijerka se osvrnula na pomoć nakon poplava, poručuje da je stiglo i rješenje za one kojima je objekat poplavljen u Srpskoj, a prijavljeni su u federaciji ili distriktu. Tamo gdje lokalne komisije, one su odgovorni za taj dio posla, utvrde zaista da to jeste jedini stambeni objekat, dakle da nije bilo obeštećenja za nekom drugom mjestu, da građani zaista žive u tim objektima i uprkos tome što imaju dokumenta negdje drugo, dakle imat će ista prava kao i oni građani koji su već dobili vaučere. Nije izostala ni priča o politici, tako su se nakon infrastrukture sa pričom prebacili na stranačke teme pa su predsjednici dvije partije konstatovali da je koalicija stabilna i da sa usaglašenim izbornim listama spremno dočekuju oktobar, ali i pobjedu. Povodom Međunarodnog dana nestalih 30. augusta na Trgu majora Zorana Karlice u petak su se okupili članovi Prijedorske organizacije porodica zarobljenih poginulih boraca i nestalih civila. Oni su izrazili nezadovoljstvo radom nadležnih BH institucija za traženje nestalih, koje, kako je poručeno, zanemaruju srpske žrtve. Već 22 godine na Međunarodni dan nestalih Zora Petrović i njenih dvoje djece preživljavaju istu agoniju. O sudbini muža i oca Dušana ne znaju ništa otkako je nestao na Bihaćkom ratištu 1992. godine. Ovo me pravo potresa. Unazad 22 godine pravo mi je teško. Ne mogu nikako, ne znam šta da kažem. I nezadovoljno se normalno da smo nezadovoljni straženjem. Nema i za 22 godine, valjda bi se već nešto moglo naći. Članovi organizacije porodica zarobljenih poginulih boraca i nestalih civila grada Prijedora nosili su transparente kojima su prozvali Međunarodnu komisiju za nestala lica, Institut za nestala lica BiH i Tužilaštvo Bosne i Hercegovine za, kako su naveli, usporavanje procesa traženja nestalih i neravnopravan tretman srpskih žrtava. Predsjednik organizacije Zdravka Karlica smatra i da se politika previše umiješala. Mi na regiji imamo još nestalih 54 borca i 83 civila. Mi nismo zadovoljni uopšte tom procesom traženja. Vi ste vidjeli nekako, dok se nije osnovao institut za traženje nestalih, puno više se sumiralo i našlo se Srba. Međutim, sad kako je to krenulo, onda je nekako taj proces zaustavljen što se tiče traženja Srba. Iako po meni zaista svi treba da nađu svoje, i da ih sahrane po svom običaju. I Evropska misija je konstatovala u svom izvještaju o napretku BiH u 2010. godini zabrinjavajuće mali broj ekshumiranih i identifikovanih srpskih žrtava, konstatovano je na ovom skupu. Od Savjeta ministara BiH porodice zahtijevaju da razmotre izvještaj o radu Instituta za nestale, donesu odgovarajuće mjere, te da se obezbjede svi uslovi da se ubrza proces traženja nestalih, uključujući izmjene i dopune zakona o nestalim licima. Od ukupnog broja nestalih na regiji Prijedor, 29 je Prijedorčana. Republika Srpska traga za 1691 vojnikom i civilom, dok se u tri spomen kosturnice u Srpskoj još nalazi 625 ekshumiranih, a neidentifikovanih tijela. Prijedor je u petak okupio učesnike projekta prekogranično vazdušno umrežavanje iz Italije i pet zemalja bivše Jugoslavije.
Ova i druga dešavanja na aerodromu Urije danas popodne pohodili su zamjenik gradonačelnika Prijedora Milenko Đaković i Goran Raca, pomoćnik ministra porodice, omladine i sporta Republike Srpske, a dio su projekta Prekogranično vazdušno umrežavanje, od koga i u našem gradu očekuju mnogo. Završetak novog hangara površine 300 kvadratnih metara, izgradnju hangarske platforme i nabavku specijalne opreme za vazduhoplove Aerokluba Prijedor. Sredstva za te namjene, kako se čulo za okruglim stolom, obezbjedit će se iz predpristupnih fondova Europske unije, odnosno Jadranskog programa prekogranične saradnje, a u sklopu međudržavnog projekta koji zagovara modernizaciju infrastrukture sportskih aerodroma i bolje provođenje mjera vazdušne bezbjednosti, potrage i spasavanja u prekograničnim okvirima. Takvi ciljevi, a osobito sposobnost da se i praktično djeluje, demonstrirani i tokom današnje pokazno-praktične vježbe, koja je u svom tematskom dijelu osim Prijedora okupila i predstavnike i vazduhoplovne stručnjake iz 6 zemalja, Bosne i Hercegovine, Italije, Hrvatske, Srbije, Crne Gore i Slovenije. Projekat prekogranično vazdušno umrežavanje kojeg finansira Evropska unija, a sa partnerima provodi grad Prijedor, počeo je 1. oktobra 2012. godine. Realizovat će se do 30. septembra 2015. a pored Prijedora adresiran je i na Hercegovačko-neretvanski kanton, Vazduhoplovni savez Srbije, Italijanski Tarčento, opštinu Nikšić, Crnu Goru, grad Rabu u Hrvatskoj, a kao vodećeg partnera u projektu i na slovenački Bovec, sa kojim nas vežu dugogodišnje prijateljske veze.